Dobroveče u Dnevniku, gledajte. Srbija protiv referenduma u Republici Srpskoj. Ishod sastanka zvaničnika RS-a sa predsjednikom i premijerom Srbije. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine neće ustupiti izvode iz centralnog biračkog spiska za provođenje referenduma u Republici Srpskoj. Iz komisije za referendum u RS-u najavljuju apelaciju sudu Bosne i Hercegovine. Jedna osoba smrtno stradala, dvije povrijeđene u eksploziji mine na lokalitetu Pršljani u opštini Bugojno. Turska ne može ublažiti svoje antiterorističke zakone u zamjenu za viznu liberalizaciju, poručio turski premijer nakon sastanka sa predsjednikom Evropskog parlamenta. Počela nastava u osnovnim i srednjim školama u 5 kantona u Federaciji te u Republici Srpskoj. Srbija ne podržava referendum u Republici Srpskoj. Epilog je sastanka srbijanskog predsjednika i premijera sa političkim liderima bosanskih Srba. Srbija nije dala podršku referendumu, ali ne želi uticati na promjenu stavova. Sve srpski sastanak danas u Beogradu. Povučiću možda i nepotreban nakon jučerašnjeg Dodikovog izletanja u javnosti sa unaprijed donešenom odlukom o referendumu. Na sastanak je ipak došao, a sa njega je iznešeno saopštenje u kom se kaže da Srbija ne podržava referendum, ali ni da ne žele uticati na promjenu političkih stavova legitimne vlasti u Republici Srpskoj. Srbija nije pitana, Srbija se nije mešala, Srbija je bila i bit će uz Republiku Srpsku i to je naša obaveza, to je naše pravo. Mi se time dičimo i svako ko pomisli da može da gazi Republiku Srpsku, također mora da zna da je to nemoguće, pošto je Srbija tu da uvek bude uz Republiku Srpsku. Možda Srbija nije bila direktna, ali nije ni ohrabrila današnje goste. Republika Srpska je jedinstvena u pogledu da se odbrani dan Republike 9. januar i u tom pogledu će se nastaviti dalje aktivnost. Sarajevo treba da prihvati činjenicu da je Srbima stalo do 9. januara, a mi ćemo naći način kako ćemo tu odluku Ustavnog suda provesti da se sačuva dignitet srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Da li će referendum biti ili ne, to o tome odluku su donijele nadležne institucije Republike Srpske, vi znate da sam ja u predsjedništvu BiH. Rukovodstvo, dakle, svih političkih partija sa sjedištem u Republike Srpskoj je donijelo odluku da se ide u referendum. Narodna skupština je bila mjesto gdje je ta odluka donesena i mi apsolutno razumijemo važnost održavanja tog referenduma. Pa ja vidim da se referendum održa s obzirom da niko nije podnio u Narodnoj skupštini inicijativu da se promijeni odluka Narodne skupštine. Referendumu smo bliži samo zato što je prošao još jedan dan. Što se svega ostalog tiče, utisak je da su i meta i odstojanje jednaki kao i jučer. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjednik SDA Bakir Izetbegović u izjavi za oslobođenje je rekao da je odluka srbijanskog rukovodstva realan osnov za očuvanje regionalne stabilnosti i mira u regiji. Iz SDA između ostalog poručuju da je nužno da vlasti Srbije jasno kažu da su protiv referenduma i da zatraže njegovo neodržavanje. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine većinom glasova donijela je odluku da Komisiji za provođenje referenduma Republike Srpske neće dostaviti izvode iz centralnog biračkog spiska. Vlasti RS-a tražile su od CIK-a Bosne i Hercegovine da im budu dostavljeni centralni birački spiskovi građana RS-a i distrikta Brčko koji su im potrebni za održavanje referenduma o danu RS-a 25. septembra. Ustav, zakon i pravilnik. Kriteriji su po kojima je odbačen zahtjev referendumske komisije Republike Srpske, poručio je predsjednik CIK-a BiH Ahmed Šantić. Tvrdi, iako je postojao pritisak, zahtjev je odbijen kao neosnovan. Ipak postoji pravo žalbe apelacionom vijeću suda BiH jer je odluka još nepravosnažna. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine većinom glasova je donijela odluku kojom se zahtjev Republičke izborne komisije za provođenje referenduma za dostavu izvoda iz biračkih spiskova odbija kao neosnovan i nedopušten. Protiv odluke bili su članovi CIK-a BiH Novak Božičković, Branko Petrić i Irena Hadžiabdić, koja tvrdi da je riječ o kompleksnom pitanju za koje ne postoje precizne odredbe u izbornom zakonu. Nisam mogla glasati za zahtjev koji mi je pravno problematičan, jer kad je pravno problematičan onda očekujete i da padne po žalbi, možda nisam u pravu, ali sam smatrala da ga treba odbaciti. Ali sam bila protiv uopšte glasanja o davanju ili nedavanju spiskova jer sam željela da se toj komisiji uputi jedno pismo i sve ovo o čemu sam govorila obrazloži.
Oštrijeg stava bio je član CIK-a Branko Petrić. Tvrdi, odluka je donesena preglasavanjem, što može naštetiti ugledu Centralne izborne komisije BiH. Moj zahtjev je bio jasan, on čak nije mu dozvoljeno ni da se stavi na glasanje. To vam dovoljno govori koliko pojeftino je sunovrat ugleda i integriteta ovoga institucije na djelu. Članovi CIK-a BiH poručili su svim političkim subjektima da se suzdrže od nacionalističke retorike i izjava koje podižu tenzije, budući da sutra počinje izborna kampanja u našoj zemlji. Također su podsjetili na sva izborna pravila, ali i na to da će u izbornoj kampanji svi učesnici izbora ukupno moći potrošiti više od 28 miliona maraka. Nakon odluke CIK-a Bosne i Hercegovine da biračke spiskove neće dostaviti Komisiji za provođenje referenduma u RS-u, uslijedile su reakcije iz tog entiteta. Saopštenjem su se oglasili nakon hitne telefonske sjednice Republičke komisije za provođenje referenduma. Navode da nije postojao zakonski osnov da ne bude udovoljeno njihovom zahtjevu, jer izborni zakon Bosne i Hercegovine jasno precizira obavezu dostavljanja izvoda iz centralnog biračkog spiska, te da će uložiti apelaciju sudu BiH, tražeći i da im CIK dostavi zvanično obavještenje o ovoj odluci. Nastavit ćemo da koristimo sva dozvoljena pravna sredstva i uputiti apelaciju sudu Bosne i Hercegovine zbog grubog kršenja zakona od strane CIK-a BiH. Možemo konstatovati da se Centralna izborna komisija od jednog profesionalnog i stručnog tijela pretvorila u politički organ, koji, nažalost, ključne odluke kao i ovu donosi preglasavanjem. Lider PDP-a ističe da nema razloga da zakazani referendum bude odgođen. Očekujemo da komisija uradi svoj posao koji smo imali u Narodnoj skupštini Republike Srpske i da obezbijedi uslove da se sprovede referendum 25. septembra onako kako je to propisao zakon Republike Srpske i mi se iskreno nadamo da će ta jedna tehnička stvar biti otklonjena. Vanrednu preskonferenciju održala je i potpredsjednica SDS-a Aleksandra Pandurević, ističući da je ovakvom odlukom CIK narušila nezavisnost ove institucije i podlegla političkim pritiscima i prijetnjama. Podsjeća da su političke partije jučer dobile biračke spiskove i da oni sasvim legalno mogu biti iskorišteni za provođenje referenduma u RS-u. Postavlja se pitanje da li je Centralna izborna komisija, da to nismo ni primijetili, prerasla u Federalnu izbornu komisiju. Ukoliko to jeste, i zato ima lijeka, a lijek je promjena izbornog zakona Republike Srpske, koji će u buduće dati određene nadležnosti Republičkoj izbornoj komisiji. Tvrdi da je odluka CIK-a najgrublje kršenje zakona, te očekuje žalbu na odluku koja je, kako kaže, očigledno politička. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović u Beogradu se sastao sa srbijanskim premijerom Aleksandrom Vučićem u okviru regionalne turneje tokom koje je posjetio Crnu Goru, Makedoniju i Albaniju. Nakon sastanka izrazili su uvjerenje da ne postoje suštinske prepreke za razvoj značajno boljih srpsko-hrvatskih odnosa u budućnosti. Dragan Čović je rekao da postoji želja da atmosfera koja se osjeća kao negativna bude zaustavljena. Vučić je naveo da će kroz razgovore i ekonomsku saradnju obezbijediti bolji život za buduće generacije. Naša je želja da pokušamo atmosferu koja se već nekoliko mjeseci u Bosni i Hercegovini primarno, ali i u okruženju osjeća kao negativna, da je zaustavimo. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, ja kao njegov predstavnik, imaju jedan poseban imperativ, jer je to moja odgovornost i obaveza da na neki način uredimo Bosnu i Hercegovini po mjeri sva tri naroda. Čast mi je što smo danas u vladi Srbije mogli da ugostimo gospodina Dragana Čovića i da govorimo o saradnji između Srbije i Bosne i Hercegovine, ali da govorimo i o saradnji boljim i bližim odnosima između srpskog i hrvatskog naroda, ne samo u Bosni i Hercegovini, već uopšte. U eksploziji mine na lokalitetu Pršljani u opštini Bugojno jedan zaposlenik šumsko-privrednog društva Srednjobosanske šume smrtno je stradao, a dvojica su povrijeđene. Dežurni hirurg u bolnici u Travniku, dr. Omer Lepara, za našu televiziju je rekao da su oba radnika zadobila teške tjelesne povrede. Jedan od njih je zadržan u Travničkoj bolnici, dok je drugi zbog težine povreda glave, stomaka i grudnog koša upućen u klinički centar Sarajevo.
Uposlenici Šumskog privrednog društva Srednju Bosanskog kantona i danas su na ovom lokalitetu obavljali redovne poslove pripreme za sječu šume. Nažalost, nešto iza 14 sati došlo je do eksplozije, a po broju povređenih pretpostavlja se da je aktivirana protivpješadijska odskočna mina koja je usmrtila osobu inicijala EK, dok su još dvojica povrijeđena. Na mjestu nesreće su predstavnici Federalne uprave civilne zaštite, BH Maka te policijski službenici Policijske uprave Bugojno. Među njima je prvi čovjek srednjobosanskih šuma koji je vidno potresen kazao. Ma ne znam šta da vam kažem, vjerujte, nije uopšte situacija taka. Imamo unesrećenu osobu u šumi, ekipe su na terenu, pozvate su sve službe zaštite za spašavanje, MAK, civilna zaštita, naši ljudi, svi su tu. Nakon izvlačenja povrijeđenih i pružene prve pomoći u Bugojanskom domu zdravlja, povrijeđeni su hospitalizirani u Travničkoj bolnici. Prema riječima Fahrudina Solaka, direktora Federalne uprave civilne zaštite, u toku su pripremne radnje za ulazak dežurnog tužitelja na mjesto nesreće. Pripadnici civilne zaštite će, kaže, izvršiti hitno deminiranje pristupne staze i mjesta nesreće kako bi policijski službenici mogli započeti uviđaj. Solak u telefonskom razgovoru kaže da i dalje ne znaju je li mjesto nesreće bilo registrirano ili neregistrirano minsko polje. No direktor Šumsko-privrednog društva, ali i brojni očevici tvrde da oznake za minsko polje nisu bile vidljive. No više detalja znači se nakon obavljenog uviđaja. Prvostepena disciplinska komisija Visokog sudskog i tužilačkog savjeta u narednih 7 dana odlučit će o privremenom udaljavanju Olega Čavke sa pozicije državnog tužioca zbog pokretanja istrage u krivičnom postupku. Podsjećam, ovaj zahtjev uslijedio je nakon što je utvrđeno da je Čavka kući nosio telefon koji je oduzet kao materijalni dokaz u jednom od predmeta. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine ni danas nije htjelo otkrivati detalje postupka koji vodi protiv tužioca Olega Čavke. Da je riječ o krivičnom postupku potvrđeno je iz VSTV-a BiH. Nezvanično Čavka je osumnjičen da je otuđio dokaz u predmetu organizovanog kriminala i sam Čavka potvrdio je da je oduzeti mobitel Anesa Kurbegovića, inače materijalni dokaz, nosio kući. Jučer kao razlog takvog poteza Čavka navodi rad tokom juna i jula na predmetu Beriša Sulejman i drugi. Međutim, Čavkine riječi i zvanične informacije se ne podudaraju. Na stranici tužilaštva BiH vidljivo je da je optužnica u ovom predmetu podignuta krajem aprila. Evo kako Čavka to objašnjava. Moguće da je onaj, sam napravio juče prijevid jer nisam imao pred sobom kad sam nazvali onaj datum podizanja optužnice. Bila je nekad u aprilu ta optužnica Berša, ali je nastavljen predmet po predmetu Stolica Slavko i drugi. Disciplinski tužilac podnio je prvostepenoj komisiji VSTV-a prijedlog za suspenziju Čavke, a do donošenja odluke ostalo je još 7 dana. Upravo ovakvi slučajevi, tvrde pravni stručnjaci, razlog su zašto se predmetni dokazi ne bi smjeli iznositi van ureda. Sasvim sigurno da stan, odnosno svoj dom, daje puno više mogućnosti za razne kreacije i kombinacije, a pogotovo ako imamo saznanja da se takve stvari događaju. Osobito spisi koji su u nadležnosti tužiteljstva Bosne i Hercegovine ne bi smjeli izlaziti iz prostorija, odnosno svoje zgrade. Inače, Oleg Čavka prvi je tužilac protiv kojeg se vodi krivični postupak. Predmetom disciplinskog postupka do sada je bilo 11 državnih tužilaca, a njih 9 kažnjeno je premještanjem sa funkcije, umanjenjem plate ili opomenom. Krivični postupci pokrenuti su protiv troje sudija suda BiH. Bivši predsjednici uprave INE Tomislav Dragičević i mađarskog MOL-a Zolt Hernadi pod istragom su tužilaštva kantona Sarajevo zbog sumnje u zakonitost postupka privatizacije Energopetrola. Potvrđeno nam je iz tužilaštva. Kako nam je kazala port parola Azra Bavčić, Dragičević i Hernadi imaju status osumnjičenih, te da se njem istrage iz tužilaštva kantona Sarajevo ne mogu dati više informacija. Konzorcij INA MOL dokapitalizovao je Energopetrol 2006. godine, a već 2009. finansijska policija je tužilaštvo kantona Sarajevo uputila izvještaj o počinjenim krivičnim djelima tokom dokapitalizacije. Sutra bi Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine trebao da razmatra povećanje akcize na naftu i naftne derivate u iznosu od 15 feninga. Državni parlamentarci su tražili mišljenje uprave da bi povećanje akciza bilo usvojeno. Iz Autocesta Federacije ističu da bez povećanja akciza nema izgradnje autoputa. Prvo su zastupnici u predstavničkom, pa potom i delegati u Domu naroda BiH odgodili izjašnjavanje o izmjenama zakona o akcizama kojim bi akcize na naftu i naftne derivate bile povećane za 15 feninga, što bi bilo utrošeno za izgradnju cesta i autocesta. Savez za promjene povećanja akciza uslovljava uvođenjem plavog dizela.
kao što smo ranije rekli, da dobijemo i plavi dizel. Savjet ministara je sačinio rješenje plavog dizela i uputili su na mišljenje Upravnom odboru Uprave za indirektno oporezivanje. Ja očekujem da će sad na sjednici 2. septembra Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje dati pozitivno mišljenje na taj prijedlog i onda ovdje u parlamentu možemo da usvojimo sve to u paketu. U autocestama Federacije ističu da su obezbijeđena finansijska sredstva za radove od Mostara prema Bijači, kao i za zeničku obilaznicu. Za nastavak izgradnje i uvođenje potencijalnih investitora na najskupljim dionicama, neophodno je povećanje akciza. Međutim, svaki daljni napredak u gradnji autoputa je isključivo vezan za akcizu. Ja trebam otvoreno reći da mi bez akcize nećemo moći dalje graditi autoput, jer je to čisto neomi tih sredstava iz kojih možemo crpiti plaćanje i vraćanje tih kredita. Baš kao što se na sastancima lidera vladajuće koalicije dogovaraju imenovanja, isto tako se daleko od očiju javnosti dogovaraju i investicije za izgradnju cesta i autocesta. Autoput, to je sljedećih preko 100 km, odnosno sljedećih preko 3 milijarde maraka, kako zatvoriti financijsku konstrukciju, kako ubrzati izradu projekata i sve ono što je, sve te otkloniti prepreke koje stoje na putu. Obzirom da je činjenica da je već od 3. mjeseca se pričalo o novoj upravi u autocesta i ekipa koja je prije mene bila, većina je danas sada sa mnom upravi, je bila vršioci dužnosti, tako da to u neku ruku dolazilo do tih stvari gdje se jednostavno nisu rješavale neke stvari krupne, jer jednostavno nije bilo možda ni te neke volje, možda nije bilo ni želje, jer ljudi nisu ni znali da li će ostati na svojim pozicijama u narednom periodu. Interes lidera vladajuće koalicije ne treba čuditi s obzirom na to da su u igri stotine miliona eura. Primjerice, 300 km autoceste između Splita i Zagreba, koji su koštali 2,3 milijarde eura, izgrađeno je za 3 godine, a u Federaciji BiH u posljednje 2 godine pokrenuti su samo radovi na 2 lota zeničke obilaznice. Vlada Federacije primila je k znanju informaciju o procesu prodaje i stanju u privrednim društvima sa manjinskim učešćem državnog kapitala. Upoznati su sa dodatnom analizom pokazatelja vrijednosti i strukture kapitala privrednih društava Bosna Lijeka i Sarajevo osiguranja. Također, Agencija za privatizaciju je realizovala zaključak s prethodne sjednice Vlade Federacije o odgađanju prodaje državnog kapitala u fabrici duhana Sarajevo putem Sarajevske berze. Sarajevo osiguranje ima značajne poteškoće u poslovanju, navodi se u informaciji sa kojom je Vlada Federacije detaljno upoznata. Ovo preduzeće bilježi svega 12% tržišnog učešća, što je dvostruki pad poslovanja u odnosu na 16 godina ranije. To je dovelo do nelikvidnosti i kreditnih zaduženja radi pokrića troškova te nezavidnog položaja u odnosu na tržišnu konkurenciju. Sarajevo osiguranje je nesolventno i nelikvidno, a operativne troškove plaća iz kreditnog zaduženja. Za sanaciju društva potrebno je oko 40 miliona maraka, od toga se 8 miliona odnosi na kreditna zaduženja, dok je ostatak vezan za uspostavu solventnosti i korekcije precijenjene vrijednosti imovine, kako je prethodno i obrazloženo. Ništa bolje ne stoji ni fabrika duhana Sarajevo, koja bilježi pad prihoda sa 104 miliona maraka u 2009. na svega 39 miliona u prošloj godini. Trend pada poslova nastavljen je i u ovoj godini, pa je do sada ostvareno svega 16 miliona prihoda, stoji između ostalog u informaciji. S obzirom na to da fabrika duhana posjeduje brojnu imovinu, pojavile su se informacije da se može trgovati ukupnim kapitalom, što iz Vlade Federacije demantiraju. Iz zvaničnih izvještaja Sarajevske berze, cijena po dionici od 83,5 marke određena kao minimalna cijena odlukom Vlade Federacije BiH je čak za 63% veća od prosječno trgovane cijene u 2016. godini, odnosno za 37% veća od najviše cijene postignute u 2016. Netačno je da je Vlada Federacije BiH obezvrijedila dionice. Za razliku od prethodna dva preduzeća, Bosna Lijek bilježi relativno stabilan trend poslovanja i kontinuirano pozitivno poslovanje. S obzirom na iznos sredstava kapitala Vlade Federacije BiH, nizak prinos i nemogućnost aktivnog učešća u upravljanju, ne postoji razuman razlog za dalje zadržavanje vlasništva. U informaciji se dalje navodi kako je krajnji cilj prodaje zadržavanje radnih mjesta te izbjegavanje gašenja ovih firmi. Na skupu posvećenom ilegalnoj imigraciji u Feniksu, republikanski kandidat za predsjednika SAD-a Donald Trump predložio je niz represivnih mjera protiv ilegalne migracije u pokušaju da udovolji konzervativnoj biračkoj bazi. Takav stav iznio je samo nekoliko časova nakon sastanka s predsjednikom Meksika, na kojem je bio puno umjereniji,
i hvalio kvalitete meksičkog naroda. U Feniksu je ponovo insistirao na tome da će gradnju zida na granici sa SAD-om, koji bi trebao da zaustavi ilegalnu migraciju, platiti Meksiko, iako mu je meksički predsjednik tokom razgovora naveo da od toga nema ništa. Meksiko će platiti izgradnju tog zida 100%. Iako još ne znaju to, oni će definitivno snositi troškove. Oni jesu sjajan narod, velike vođe, ali svejedno će platiti. Izgradnju zida na južnoj granici počet ćemo najmodernijom tehnologijom i Meksiko će surađivati sa nama. Zaista sam uvjeren da hoće. Predsjednik Evropskog parlamenta Martin Schulz stigao je u posjet u Turskoj, gdje se sastao sa premijerom Binalijem Yildirimom. Sastao se i sa predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom. Schulz je prvi zvaničnik Evropske unije koji je stigao u posjet u Ankari. Nakon nedavnog pokušaja vojnog udara, ključna tema razgovora bilo je provođenje dogovora Evropske unije i Turske o migrantima. Turska ne može ublažiti svoje antiterorističke zakone što joj je Brisel dao kao uslov za viznu liberalizaciju, poručuje turski premijer Binali Yildirim nakon sastanka sa predsjednikom Evropskog parlamenta Martinom Schulzom. Kazao je da je nedavni pokušaj vojnog puča bio svojevrstan test demokracije, te da Ankara ne pristaje na dvostruke standarde kada je riječ o očuvanju demokratskih vrednota. Postoje neke države koje izražavaju različite oblike kritika vezanih za vrednote demokratije. Te iste države nisu u stanju da odbrane demokratiju kada se suoče sa situacijom koja direktno cilja na uništavanje demokratije i može se reći da ostaju nijeme. Turska mora osigurati poštivanje osnovnih prava, kazao je Schulz, ističući da to što postoje nesuglasica o spornom antiterorističkom zakonu ne znači da će sporazum Brisela i Ankare o kontroli priliva migranata propasti. Turska i Evropska unija sada su bliže nego što su bile. Razgovarali smo otvoreno sa određenim razlikama u stavovima, ali esencijalno sa postignutim konsenzusom o tome kako pomiriti različite stavove. Evropski komesar za migracije Dimitris Avramopoulos nakon sastanka sa turskim ministrom za evropske poslove Omerom Čelikom kazao je da je Ankara postigla napredak, ali da to nije dovoljno za viznu liberalizaciju, na što je Čelik odgovorio da Turska neće primijeniti sporazum o migrantima ukoliko Evropska unija ne ukine vize njenim građanima, ističući da je Ankara ispunila sve svoje obaveze iz sporazuma sa Briselom potpisanim u martu. Vijest koju smo upravo dobili, više od 1.500 posjetilaca i zaposlenih evakuisano je iz najveće ruske biblioteke u centru Moskve nakon anonimnog telefonskog poziva kojim je upozoreno da je unutra postavljena bomba. Kako prenosi Russia Today, pozivajući se na izjave svjedoka, u biblioteci je pronađen sumnjiv predmet. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. U 5 kantona u Federaciji danas je počela nastava u osnovnim i srednjim školama. Preostalih 5, u kojim se nastava izvodi po planu i programu na hrvatskom jeziku, početak je odgođen za 7, odnosno 10 dana zbog vrućina. Na području kantona Sarajevo brojne su novine, a jedna od njih je i odluka Ministarstva obrazovanja, nauke i mladih da na početku školske godine i novog polugodišta bude intonirana himna Bosne i Hercegovine. Himna Bosne i Hercegovine još je više podcrtala svečanu atmosferu prvog školskog časa. Prvi dan je školi baš lijep. Zato što se tu može čitati, pisati. Baš ono dobro. Jedva čekam da krenem u školu, da poznam puno drugara, da se družim. Djeca razdragana, roditelji zabrinuti i nervozni. Zabrinutost je splasnula kada su susreli se sa učiteljicama, čuli za dogovore, kako će teći. Tragom savremenih evropskih trendova prvačići su dobili dodatne predmete engleski jezik i informatiku. Časovi će se izvoditi kroz program prilagođen njihovom uzrastu, kroz kreativnost, igru i zabavu. Oni se od samog rođenja, tako reći, susreću i sa informatikom i sa engleskim jezikom u raznim oblicima, tako da je sve prilagođeno njima, njihovom uzrastu. U Katoličkom školskom centru ispoštovali su državna obilježja. Ipak nastava nije počela intoniranjem himne, naprosto zato što nisu blagovremeno izvršene konsultacije sa osnivačem. Cijene udžbenika su od 10 do 18 maraka. Jedino za prvačiće knjige su besplatne. Nova školska godina počela je i u Unsko-sanskom, Bosansko-podrinskom, Tuzlanskom te Zeničko-dobojskom kantonu. Intoniranjem himne nastava je osim u Sarajevskom počela i u Zeničko-dobojskom kantonu.
U Republici Srpskoj počela je nova školska godina za učenike u 187 osnovnih i 92 srednje škole. U prve razrede osnovnih škola upisano je 400 učenika manje nego prošle godine. Svi prvačići i učenici drugog razreda od resornog ministarstva dobili su besplatne udžbenike. Pošto im je uskraćeno pravo da nastavu pohađaju na bosanskom jeziku, bošnjačka djeca iz Vrbanjaca kod Kotor Varoši ni ove školske godine nisu krenula na nastavu u matičnu školu Sveti Sava. Resorni ministar je poručio da je nastava počela u većini škola u Republici Srpskoj. I pored ove tvrdnje, nastava nije počela u tri osnovne i jednoj srednjoj školi gdje su u toku građevinski radovi i adaptacija. U svim drugim školama, bez obzira na prethodna dešavanja, nastava jutros normalno teče. Bošnjačka djeca iz Vrbanjaca kod Kotor Varoši ni ove školske godine nisu krenula nastavu u matičnu školu Sveti Sava zbog toga što im je između ostalog uskraćeno pravo na bosanski jezik. Ministar je izbjegao dati konkretan odgovor na pitanje kakva je situacija u ovoj školi. Ja mislim da sam bio jasan. A već nekoliko godina roditelji bošnjačke djece iz Vrbanjaca traže da đacima bude omogućeno izučavanje nacionalne grupe predmeta. Poručuju da se nadležni u Republici Srpskoj prema ovim učenicima ponašaju kao da ne postoje. Razočarani smo, znači, roditelji, djeca i svi, znači, zbog čega to do sad nije riješeno. Znači, mi smo uvijek bili spremni na dijalog, kompromis. Umjesto u školu Vrbanjcima oko 70 bošnjačke djece 5. septembra krenut će na instruktivnu nastavu Hanifiće, koju će izvoditi nastavnici iz osnovne škole 1. mart iz Jelaha. Papa Franjo će u nedjelju 4. septembra i formalno na Trgu Svetog Petra proglasiti majku Terezu Sveticom. Pola vijeka majka Tereza je u utočištu u Kalkuti i drugdje u svijetu davala ljubav, pružala pomoć i vraćala dostojanstvo nevoljenim i neželjenim. Papa će je proglasiti sveticom pošto je Vatikan priznao dva čudesna ozdravljenja pripisana njenom zagovoru, jedno u Indiji, drugo u Brazilu. Na prilog objavljen sinoć u našem dnevniku 2 upućen je demanti iz granične policije Bosne i Hercegovine. U demantiju navode da je revizorski izvještaj za graničnu policiju ocijenjen pozitivnim te da uočene manjkavosti nisu utjecale na takvu ocjenu. Dio javnih nabavki granična policija provodila je direktnim sporazumima što je jedan od načina propisanih zakonom o javnim nabavkama. Dalje se u demantiju navodi da na nabavku vozila koju je revizija detaljno kontrolirala nije data nijedna negativna primjedba. Isticanje je činjenica da su nabavljena vozila koja su isključivo treba da koriste članovi predsjedništva BiH nema utemeljenja u pravilniku granične policije, a na koji je Vijeće ministara dalo saglasnost. Iz granične policije odbacuju navode da je policijski službenik SH suspendiran zbog ukazivanja na zloupotrebe. Ističu da je suspendiran zbog zloupotreba koje je počinio prilikom službenog putovanja. U dnevniku toliko, sportske novosti saznajte od Borisa Bilića. Hvala na pažnji i doviđenja.